Jučerašnja dešavanja u Skupštini grada Banja Luka potvrđuju da su počele da se sprovode u djelo prijetnje lidera SNSD-a iz novembra prošle godine nakon izbornog poraza, smatra predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Nevjerovatno je i kukavički i presedan da skupštinska većina predvođena SNSD-om čak ne glasa ni za svoje vlastite amandmane u strahu da će onda morati glasati za budžet grada. Koliko znamo, najveći dio prijedloga je uvažen. Po prvi put u novijoj istoriji Banja Luke imamo istorijski minimum kada su u pitanju javni rashodi, to jest troškovi. Smanjeno je milioni i milioni konvertibilnih maraka na neke nepotrebne, bespotrebne troškove i imamo istorijski maksimum kada je u pitanju investicioni razvoj, ulaganje u nove investicije, u izgradnju Banja Luke. Uprkos opstrukcijama, gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković je prihvatio većinu predloženih amandmana kako bi se izglasao budžet. Međutim, nije bilo volje za saradnju od strane skupštinske većine, jer oni i ne žele da usvoje ovaj dokument, kaže Borenović. SNSD ne želi da usvoji budžet grada, želi da odugovlači i želi da na taj način provede jednu frustrirajuću politiku koja je najavljena u postizbornoj noći, kada je njihov šef partije, njihov lider Dodik najavio da će kazniti brutalno Banja Lučane. I to se dešava i sada i ja sam ubijeđen da ćemo mi naći mogućnosti imati hrabrosti, imati odlučnosti i odgovornosti kada je u pitanju i naš gradonačelnik, ali i PDP-ovi odbornici, da iz ovoga izađemo u najboljem interesu grada Banja Luke i da u narednim danima se ovo stanje prevaziđe. Ovo što radi vlast predvođena SNSD-om je klasično kažnjavanje svojih građana, smatra Borenović, to će im se, kaže, vratiti kao bumerang. Borenović je najavio i da će opozicija izaći jedinstveno na izbore 2022. godine kao koalicija, savez ili pokret sa zajedničkim kandidatima za predsjednika Republike Srpske i člana predsjedništva BiH iz Republike Srpske i na taj način, kaže, započeti neophodne promjene.